Srbije, zastupnika za Srbiju, kompanije Holly. U tom cilju pozdravljam gospodina Tomića. Dozvolite mi pre svega da pozdravim naše... Želim reći sledeće. Ja sam pre mesec dana najavio moj odlazak u decembru mesecu. I to je na stolu. Što se mene lično tiče, svaka odluka koja bude doneta u decembru će mi odgovarati. Možda neka manje, neka više. Ali ništa se tu posebno nije menjalo. Nisam srećan što je Siniša Mihajlović dao takvu izjavu i vezao svoj opstanak u reprezentaciji niti za predsjednika, niti za nas iz Fudbalskog saveza. Ja mislim da Siniša Mihajlović dobro radi svoj posao, da reprezentacija dobija svoje konture, oblik i fizionomiju. Bio sam sada u Zagrebu nekim nemilim događajem, pa sam razgovarao s ljudima iz rukovodstva i Bosne, Hrvatske, Slovenije, Makedonije i svih drugih koji proglašavaju nas da smo najperspektivnija reprezentacija u jugoistočnoj Evropi. Nije to slučajno. I kako god bude, ne verujem da će bilo ko izaći iz ovog okvira selekcije reprezentacije u budućem periodu. I sad konkretno da kažem, dolazi mjesec decembar, da li će se nešto menjati, da li ću ja otići, zavisi od 4 faktora. Prvi je, najviše zavisi od mene. Drugi je, da li važan faktor jeste odluke fudbalskih organa Fudbalskog saveza Srbije. Treće je mišljenje i odluka vrha državnih organa sa kojima imamo zadnjih mjesec dana komunikaciju. I četvrti razlog jeste stav i mišljenje krovnih organizacija FIFA, UEFA, koji zadnjih mjesec dana stalno pripitkuju šta se dešava. Vi znate da imamo i neke aranžmane ovdje oko nekih infrastrukturnih objekata, kao što sam rekao. To je sve na nekom čekanju. Mislim da ćemo 29. ovog Laković i ja, i možda Ćurković ići kod Blatera. Platini i rukovodstvo UEFA se izjasnilo u Pragu kod finalne utakmice. Oko ovog saveza, njegovog rada i tako dalje. Obzirom da su to neke pozitivne ocjene, ja o njima ne bih pričao. U svakom slučaju, mislim da je organizacija apsolutno stabilna, da dobro radi, da funkcioniše, da ono što je u nadležnosti Fudbalskog saveza, ništa nije perfektno, ali sigurno da se radi kvalitetno, da na sve mlađe selekcije dobro radi, da imamo dobre selektore, imamo sjajnu saradnju i komunikaciju između selektora A, reprezentacije i mlađih selekcija i da budućnost srpskog fudbala je sigurno izvesna i za nju ne treba brinuti. Vi znate da smo mi osvojili zlatnu medalju sada u Litvaniji. Znate da je generacija koju je vodio Govedarica bila u polufinalu evropskog takmičenja, da je Marić bio na završnici evropskog prvenstva, da imamo rezultate sa futsal i sa ženskom reprezentacijom. Ja se iskreno nadam da će i mlada reprezentacija i ova koju vodi Bane Nikolić biti u završnici evropskog prvenstva. I kad gledate rezultate, ako hoće neko da ih gleda, mi smo sa mlađim selekcijama u prvih 8, ali ajde da kažem u 10, sad nemam tačne podatke, u prvih 10 reprezentacija u Evropi. Imamo taj rezultat koji nam je izostao neodlaskom na evropsko i svjetsko prvenstvo i on je razlog, tako da kažem, i ovih dešavanja i razgovora i oko predsjednika i oko toga
i oko selektora i oko svega što je zadnje vreme u javnosti prisutno. U sportu. Tačno, ali ja imam jedan tu prilaz i stav nešto drugojači koji ne piše u statutu. To je da Fudbalski savez, koja je jedna velika organizacija u kojoj radi par stotina hiljada ljudi kao najveća organizacija na Balkanu, Fudbalski savez Srbije, ne može bez podrške i komunikacije sa državom da napravi ovo što pred našim savezom stoji. Mi 15-20 godina imali smo sankcije, nemamo. Nismo imali mogućnosti ništa da radimo. Sad tu i tamo lokalne samouprave, država, ministarstvo, fudbalski savez, tako dalje, treba da budu zajedno. Možda sam se neprecizno izjasnio, ali nisam mislio na to da će sada vrh politike države kazati tole, idi ili ostani. U tom kontekstu saradnje Fudbalskog saveza sa državom vidim i poziciju rukovodstva Fudbalskog saveza i predsjednika. Pauzi, nastavljamo s radom. Hvala. Hvala.